Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović potpisala je danas sa predstavnicima Kruševca i Užica ugovore o prenosu vlasništva aerodroma Rosulje i Ponikve na Republiku. Mihajlović je podsjetila da je to već urađeno sa Niškim i aerodromom u Kraljevu i izrazila očekivanje da će u sastavu aerodroma Srbije biti i Borski aerodrom. Poreska uprava je saopštila da će od 13. januara dostavljati rešenja o utvrđenim obavezama za preduzetnike paušalce isključivo u elektronskoj formi posredstvom portala Poreske uprave. Novoosnovani preduzetnici paušalci će u roku od 48 sati od dana registracije osnivanja privrednog subjekta u Agenciji za privredne registre dobiti rešenje o utvrđenoj obavezi u elektronskoj formi posredstvom portala Poreske uprave. U Sremu je trenutno bez posla blizu 13.000 ljudi. Najviše ih čeka posao u Sremskoj Mitrovici, čak 3.500, dok je najmanje nezaposlenih u Pećincima svega 780. U opštini Stara Pazova, koja beleži najnižu stopu nezaposlenosti u Srbiji, bez posla je nešto više od 1.400 lica. U prethodnih 5 godina samo u Sremu otvoreno je oko 20 fabrika, što ovaj deo Srbije čini najrazvijenijim. U prilog tome ide i činjenica da je u toku prethodne godine 6.000 našlo zaposlenje u Sremskom okrugu. Do kraja januara otvoren je konkurs za finansiranje i sufinansiranje godišnjih i posebnih programa u oblasti sporta na području opštine Stara Pazova za ovu godinu. Za godišnje programe aktivnosti sportskih organizacija izdvojeno je 50 miliona dinara, dok je 20 miliona dinara opredeljeno za posebne programe iz oblasti sporta od interesa za ovu opštinu. Sredstva su namenjena za aktivnosti sportskih organizacija, sportskih društava i udruženja, kao i teritorijalnih i granskih sportskih saveza, kao i za izgradnju, održavanje i opremanje sportskih objekata ili organizovanje sportskih takmičenja. Pored toga, novac je namenjen i za nagrade i priznanja za postignute sportske rezultate i doprinos razvoju sporta. Pored sportskih organizacija, udruženja i sportskih saveza, na poziv mogu konkurisati i ustanove za sport, škole i predškolske ustanove, kao i mesne zajednice. U nameri da se pomogne trogodišnjem dečaku sa smetnjama u razvoju i njegovoj porodici, Crveni krst opštine Stara Pazova pokrenuo je humanitarnu akciju prikupljanja novčanih sredstava za kupovinu specijalnih medicinskih dečijih kolica. Crveni krst je izdvojio određena sredstva, ali je za kupovinu specijalnih dečijih kolica potrebno još 80.000 dinara. Po objavi apela za pomoć na Facebook profilu opštine Stara Pazova, koja se također uključila u ovu akciju, članovi Speed Hunt Auto Tima iz Stare Pazove samoinicijativno odlučili su da organizuju mini skup. U nedjelju 12. januara na bazenima između Stare i Nove Pazove od 11 časova svi ljubitelji automobila moći će da se druže i doniraju novac. Sugrađani koji žele da učestvuju u kupovini dečijih kolica, finansijska sredstva mogu uplatiti i na žiro račun Crvenog krsta Stara Pazova 340-1309-77 sa naznakom za nabavku kolica. U subotu će u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biti održan koncert na kom će se predstaviti pobednici festivala Zlatni ključ koji se tradicionalno održava u Selenči. Ovaj program biće prvi u nizu programa obeležavanja velikog jubileja staropazovačkih Slovaka, 250 godina od dolaska prvih Slovaka na ove prostore. Koncert će početi u 19:30. U Lajkovcu će sutra biti odigrana revanš utakmica polufinala Kupa Srbije između Železničara i Jedinstva. Odbojkašice Jedinstva su sa 3-1 u setovima pobedile u prvoj utakmici polufinala Kupa Železničar, pa će im u revanš utakmici biti dovoljno da osvoje dva seta kako bi se plasirale u finale. Utakmica počinje u 19 časova.
a košarkaši Dunava i Starih Banovaca u subotu od 20 časova u hali parku Staroj Pazovi odigraće utakmicu 15. kola Košarkaške lige Srbije. Protivnik će im biti ekipa Metalca iz Valjeva, od kojih su Starobanovčani izgubili u prvom delu sezone sa 99-95, pa će ovo biti prilika za revanš. Ujutru hladno sa slabim mrazem, tokom dana umereno do potpuno oblačno i suvo. Vetar slab, promenljiv, temperatura od 0 do 11 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.